Uspešno je završen referendum na području mesne zajednice Orom za uvođenje novog samodoprinosa koji je sproveden od 16. do 25. marca. Prema rezultatima koje je sumirala Komisija za sprovođenje referenduma, od upisanih 1726 birača na izjašnjavanje je izišlo 1334 ili 77,28%. Za program uvođenja samodoprinosa za period od 1. maja 2014. do 30. aprila 2024. godine izjasnilo se 996 birača ili 57,70% od ukupnog broja upisanih birača, protiv je glasalo njih 333 ili 19,29%, dok je nevažećih bilo 5 listića ili 0,28%. Za razliku od referenduma koji je sproveden početkom juna prošle godine na ovom izjašnjavanju, odziv građana je bio zadovoljavajući, takođe i opredeljenje većine da izdvajaju lični dinar za dobrobit tri naselja na području mesne zajednice Orom prema utvrđenom programu. Rezultat referenduma na dnevnom redu Saveta mesne zajednice Orom biće u četvrtak 27. marta, a za početak primene potrebno je da se verifikuje i na sednici Skupštine opštine Kanjiža. Narednih 10 godina planirano je da žitelji Oroma, Dolina i Novog Sela od samodoprinosa prikupe 43 miliona dinara. Na ime samodoprinosa 2% izdvajaće se od zarada zaposlenih, prihoda od samostalnih delatnosti i primanja po ugovoru o delu, dok će zemljoradnici izdvajati u protivvrednosti 25 kg pšenice po hektaru. Najviše sredstava samodoprinosa, 60%, namenjeno je za izgradnju puteva, rekonstrukciju i održavanje komunalnih objekata, a preostali deo prema utvrđenom procentu namenski za finansiranje kulturnih, sportskih i drugih organizacija i udruženja i manifestacija od značaja za lokalnu zajednicu, postavljanje kamera za video nadzor radi povećanja bezbednosti, uređenje sela i održavanje poljskih puteva, funkcionisanje mesne zajednice, kao i materijalna davanja za novorođenčad i učešće u troškovima sahrane.